Vrlo mi je drago također da budem ovdje sa gospodinom ministrom u okviru našeg zajedničkog projekta. Kao što je rekao gospodin ministar, mi to kao Evropska unija sprovodimo ovakav projekat prvi put u Srbiji. Jako sam zahvalan i ministru i ministarstvu i graničnoj policiji, ali također našem implementacijalnom partneru Međunarodne organizacije za migracije i također kolegama iz Češke, Slovačke i Mađarske koji sada sprovedu zajedničke patrole sa svojim srpskim kolegama. Ovo je sjajan primjer projekta koji se sprovede uz tesnu saradnju i uz partnerstvo svih strana. I mi smo sada čuli od strane i granične policije Republike Srbije, generala Božovića i kolega i međunarodnih partnera, da već vidimo konkretne rezultate ove saradnje, ovog projekta. Nije reč samo o opremi koju smo financirali vozilu, već također o vrlo plodotvornoj razmeni iskustava među stručnjacima i policajcima iz ove četiri zemlje, evropske zemlje. I sigurno ćemo nastaviti sa ovom vrstom saradnje.